prva pristupna konferencija kojom će i zvanično početi pregovori, odnosno pregovarački proces, trebalo bi da bude održana najkasnije januara 2014. godine. Najvažnije za Srbiju da nema novih uslova, potvrdio je predsednik Evropskog saveta Herman Van Rompuy. We're at a historic moment for the Balkans and for Europe as a whole. Ovo je istorijski trenutak za Balkan i Evropsku uniju kao celinu. Ne samo da želimo dobrodošlicu Hrvatskoj kao novoj članici, već smo se također saglasili da otvorimo pristupne pregovore sa Srbijom i preuzmemo ključni korak u našim odnosima s Kosovom. This is indeed historic. Ovo je zaista istorijska odluka. Ne zaboravimo šta se u tom delu Evrope događalo ne tako davno, jedan od najnasilnijih ratova, a sada počinjemo pregovore sa Srbijom. U Briselu boravi i potpredsednica vlade za evropske integracije Suzana Grubišić, koja je jednostavno rekla da nema zelenog svetla, nema uslovljenog datuma, već da smo jednostavno dobili početak pregovora i objasnila kakvi su naši naredni koraci. Evropska komisija znači otpočinje već od danas sa izradom pregovaračke platforme koju će Evropski savet potvrditi, a mi sa naše strane moramo da završimo ovaj tehničko-operativni posao kao što je formiranje pregovaračkog tima, imenovanje glavnog pregovarača. Ostali tehnički posao smo već obavili, formirali koordinaciono telo i stručne grupe za svih 35 poglavlja. Tako da čim komisija dođe već za nedelju dve dana, počeće i taj takozvani eksplanatorni screening, odnosno jedan dubinski uvid u reforme koje Srbija, na kojima Srbija radi, koje sprovodimo pre svega iz poglavlja 23 i 24, to su pravosuđe, vladavina prava, borba protiv korupcije. Čelnici Evropske unije će od nedelje boraviti na Balkanu, gde će najpre dočekati ulazak Hrvatske u Evropsku uniju, a potom u ponedeljak posjetiti Beograd i Prištinu i lično izraziti zadovoljstvo zbog otvaranja novog poglavlja u odnosima. Iz Brisela za Radio Televiziju Vojvodine, Ivan Ilić.